Na sastanku načelnika sa predsjednicom organizacije šehida i poginulih boraca općine Banović istaknuti su problemi sa kojima se članovi ove organizacije susreću. Njihovi najmiliji položili su svoje živote za ovu zemlju i njenu nezavisnost, a ipak društvo u cjelini ne pruža im podršku kakvu zaslužuju. Osnovni problem, kako je istaknula Šuhra Ajšić, predsjednica ove organizacije, je problem zapošljavanja djece šehida i poginulih boraca, zbog čega su mnogi napustili ovu državu i nastavili svoj život u inostranstvu. Ovdje, kako kaže Ajšić, nisu mogli ostvariti svoja prava. Većina naše djece je napustila opštinu Banoviće, otišla trbuhom za kruhom, mada smo se mi posle 2010. nadali da se to neće desiti, kad je Rudnik primio 100 naše djece. Ostaju majke koje više nemaju s kim biti. Nema ko brinuti o njima, a svi smo mi bolesni od prve do zadnje, gdje smo mi imali čitav život istraumatiziran od 1992. do danas. Ovo je kategorija koju u budućem periodu treba posvetiti posebnu pažnju, jer njihovi najmiliji su dali svoje živote za ovu državu, a na nama je da skrbimo o njihovim porodicama, kazao je načelnik općine Banović Mehmed Hasanović. Posebno što je loše jeste da su mnoga djeca otišla, ali evo ono što smo sada dogovorili jeste sigurno ja sam ubijeđen u skladu sa svojim izbornim programom da ću povećati izdvajanja za ovu populaciju od planirana dosadašnja iznose koji su bili, a ono što ja na sebe uzimam, evo danas smo dogovorili da povećanjem privredne aktivnosti u Banovićima ja ću sigurno fokus praviti da budući investitori sagledaju situaciju šta imamo u tim organizacijama od te djece i da pokušamo da im ponudimo zaposlenje, da pokušamo da im ponudimo, obezbijedimo uslove da oni mogu ovdje da žive. Na sastanku sa boračkim organizacijama i udruženjima poseban fokus stavljen je na zajedništvo, iako postoji niz organizacija koji su proistekli iz odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992. i 1995. Svi su se oni zajedno borili za nezavisnost ove zemlje. A naše zajedništvo ovdje ste mogli, ako ste pratili, vidjeti da smo mi zajedništvo. Mi imamo zajedništvo, mi smo rame uz ramo se borili. Neki u istim jedinicama, mi smo saborci, veterani rata, odnosno demobilisani borci. Ali je činjenica da jedan razgovor produktivan ovakav i ovakav način rada samo može donijeti bolje rezultate. Ono što je značajna činjenica sa samog sastanka je da su sva boračka udruženja i organizacije pričale zajedničkim jezikom, kazao je ovom prilikom načelnik Mehmed Hasanović. Da imamo zajedničke projekte, zajedničke ciljeve, nema potrebe, svako udruženje je dalo doprinos, ali mi trebamo da shvatamo da je krovna organizacija Armije Bosne i Hercegovine, da su oni svi bili borci Armije Bosne i Hercegovine. Na taj način mislim da možemo zajedno da radimo, doprinosimo udruženju i da napravimo jednu drugačiju sliku od samog obilježavanja značajnih datuma i rada organizacija proisteklih iz rata 1992-1995. Za naredni period najavljeni su novi sastanci i posjete boračkim udruženjima i organizacijama sa područja općine Banovići te pružanje potpore iz budžeta općine njihovom radu.